U sklopu akcije Dobro djelo, kompanija MTEL je poklonila opremljeno dječje igralište opštini Prnjavor, čije je otvaranje upriličeno u četvrtak 26. maja. Riječ je o projektu koji je MTEL pokrenuo u cilju da oni koji žele prijave dobro djelo u svom gradu putem sajta akcije dobrodjelo.com. Akcija Dobro djelo, kao što verujem da ste već upoznati, trajala je tokom cijele 2015. godine, kada smo pozivali građane iz Bosne i Hercegovine da prijave svoja dobra djela ili dobra djela svojih bližnjih. Pristiglo nam je u toku te godine više od 1000 dobrih djela, a opština Prnjavor je, moram priznati i čestitati, prednjačila sve vrijeme i naravno pobjedila. Zahvaljujući poklonu MTEL-a, igralište sada uveseljava najmlađe građane Prnjavora. Sugrađani su svojim dobrim djelima zajedno sa opštinom Prnjavor doprinijeli da pobjedimo. Još jednom prije svega hvala svim našim sugrađanima i svakako hvala MTEL-u. A akcija Dobro djelo je dokaz da su prave vrijednosti i dalje tu oko nas, ali da o njima svakako treba mnogo više govoriti.